U PES-u tvrde da nije ugrožena vladajuća većina u Podgorici, da gradska uprava funkcioniše bez problema. Sinoć su se sastali sa bivšim kolegama, a danas pristali na njihov prijedlog za još jedno odgađanje sjednice Podgoričke skupštine. Budući da ovo jeste nova realnost u glavnom gradu, tražim od posebnog kluba da nam dostavi pisano šta oni žele, odnosno šta žele da budu uslovi njihovog ostanka kao dijela parlamentarne većine, jer ovo ponašanje gdje oni ne dolaze na sjednice i ne daju kvorum većini, nije ponašanje parlamentarne većine, već je to neka vrsta hibridnog ili opozicijnog djelovanja ili samo odlaganje sjednica. Niko od bivših odbornika PES-a danas nije htio pred kamere. PES je do odlaska petoro funkcionera u Podgoričkoj skupštini imao 13 odbornika. Problem je nastao kada su oni, nakon što su formirali poseban odbornički klub, zatražili polovinu funkcija koje PES pokriva u glavnom gradu. Petoro bivših odbornika Pokreta Evropa Sad napustili su stranku nakon što je to krajem februara učinio i bivši zamjenik predsjednika PES-a i aktuelni predsjednik države Jakov Milatović, nezadovoljan, kako je tada govorio, politikom koju u posljednje vrijeme vodi vrh te stranke. Iz Demokrata, koji sa PES-om i ostalim partijama imaju vlast u Podgorici, ne komentarišu previranja u najjačoj partiji na vlasti, ali očekuju pozitivan ishod njihovih pregovora u Podgorici. Ovo je veoma kratak period da bi građani trpjeli, ali ukoliko se nastavi ovakva situacija, naravno da dolazimo u jednu zonu gdje ćemo svi morati da snosimo odgovornost i polažemo račune pred građanima. Od 58 odborničkih mjesta u Skupštini glavnog grada, vladajuća koalicija koju čine PES, partije okupljene oko nekadašnjeg Demokratskog fronta, Demokrate sa Ujedinjenom Crnom Gorom i URA, imaju 34 mandata. Za većinu potrebno je najmanje 30 odbornika. Opozicija smatra da su vanredni lokalni izbori rješenje za krizu. Mislim da sva ova odlaganja govore najbolje o njihovom strahu od izbora, jer sam potpuno siguran da će građani Podgorice osuditi ovakvo ponašanje jedne neodgovorne vlasti nakon gotovo godinu dana, bit će u aprilu mjesecu. PES je osvojio vlast u Podgorici na izborima koji su održani u oktobru 2022. godine, da bi u aprilu prošle većinu formirali sa partijama sa kojima su na vlasti i na državnom nivou. Prema koalicijonom dogovoru, mjesto gradonačelnice pripalo je PES-u, a predsjednice Skupštine predstavnici Demokratskog fronta. Predrag Tomović, Al Jazeera, Podgorica.